Evanđelje po Mateju, 2. poglavlje. A kad se Isus rodio u Betlehemu judejskome, u dane kralja Heroda, gle, mudraci s istoka stigoše u Jeruzalem govoreći: Gdje je taj novorođeni kralj židovski? Ta vidje smo na istoku zvijezdu njegovu, pa mu se dođosmo pokloniti. A kralj se Herod čuvši to uznemiri i sav Jeruzalem s njime. I okupivši sve vele svećenike i pučke knjižnike, raspitivaše se kod njih gdje će se roditi Krist. A oni mu rekoše: U Betlehemu judejskome, jer ovako je pisano po proroku. A ti, Betleheme, zemljo Judina, ti nipošto nisi najmanji među vladarstvima Judinim, jer iz tebe će izaći vladar koji će napasati puk moj Izrael. Tada Herod potajno dozva mudrace i pomno od njih istraži vrijeme kada se pojavila zvijezda. I poslavši ih u Betlehem, reče: Pođite i pomno se raspitajte za dijete, a kad ga nađete, javite mi da i ja odem te mu se poklonim. A oni, saslušavši kralja, pođoše. I gle, zvijezdu koju vidješe na istoku išla je pred njima sve dok se, stigavši, ne zaustavi iznad mjesta gdje bijaše dijete. A kad ugledaše zvijezdu, silno se obradovaše radošću velikom. Uđoše u kuću i ugledaše dijete s Marijom, majkom njegovom. Padoše i pokloniše mu se. I otvorivši škrinje svoje s blagom, prinesoše mu darove, zlato i tamjen i smirnu. Pa opomenuti u snu da se ne vraćaju Herodu, drugim putem odu u svoju zemlju. A kad oni otiđoše, gle, anđeo Gospodnji u snu se ukaza Josipu govoreći: Ustani, uzmi dijete i majku njegovu, pa bježi u Egipat i budi ondje dok ti ne reknem, jer će Herod tražiti dijete da ga ubije. A on ustade, uze noću dijete i majku njegovu, pa ode u Egipat. I bijaše ondje sve do smrti Herodove, da se ispuni što Gospodin reče po proroku govoreći: Iz Egipta pozvah sina svojega. Tada se Herod, vidjevši da su ga mudraci izigrali, silno razgnjevi te posla da se poubijaju svi dječaci u Betlehemu i po svoj njegovoj okolici od 2 godine pa naniže, prema vremenu koje bijaše pomno istražio od mudraca. Tada se ispuni što je rečeno po proroku Jeremiji govoreći: Glas se u Rami začuo, naricaljka i plač i jauk velik. Rahela oplakuje djecu svoju i ne da se utješiti jer njih više nema. A pošto Herod umre, gle, anđeo se Gospodnji u snu ukaza Josipu u Egiptu govoreći: Ustani, uzmi dijete i majku njegovu i pođi u zemlju Izraelsku, jer pomriješe oni koji su tražili život djetetov. A on ustade, uzme dijete i majku njegovu, te dođe u zemlju Izraelsku. No čuvši da u Judeji kraljuje Arhelaj namjesto svojega oca Heroda, poboja se otići onamo, pa upozoren u snu, ode u krajeve Galilejske. I došavši, nastani se u gradu zvanom Nazaret, kako bi se ispunilo što je kazano po prorocima: Zvaće se Nazarečanin.